BH reprezentativac Faruk Vejo osvojio je bronzu na svjetskom omladinskom jiu-jitsu prvenstvu. Ovaj 16-godišnjak je na sjajan način predstavio Bosnu i Hercegovinu na takmičenju koje se održavalo u Abu Dhabiju. Član kluba BJJ Arena takmičio se u kategoriji do 73 kg, a do bronze je stigao u duelu protiv Mohameda Jusufa Alhamadija. Slavio je polugom. Inače, kako kažu izvještaje, uprkos povredi tokom treće borbe, Vejo je nastavio s takmičenjem, te se na kraju uspio okititi bronzanom medaljom. Svojom borbenošću i zalaganjem pokupio je simpatije organizatora i sudija, od kojih je dobio nadimak Bosnian Warrior. Otišao sam u Abu Dhabi nakon napornog treniranja u Sarajevu. Imao sam 4 borbe, nakon toga meč za bronzanu medalju. Drago mi je što sam obadao sve u klubu i porodicu, koja je uvijek bila uz mene. Takmičenje je bilo izvrsno organizovano i nadam se da ću u budućnosti opet imati priliku da ponovim ovaj uspjeh. Almir Kapić, trener i osnivač kluba koji je 2016. i 2018. godine osvojio zlatne medalje na svjetskom profesionalnom šampionatu, prezadovoljan je osvajanjem medalje. Njegove borbe su bile vrhunske. Pratit ćete na engleskom jeziku komentatore koji komentaršu njegov stil borbe i samu njegovu upornost, požrtvovanost, da je to bilo na jednom visokom nivou, što je nama kao trenerima jako drago i mi smo sretni zbog toga, a i svi oni koji treniraju u areni i svi oni koji nas prate i podržavaju u ovome sportu i koji stoje iza nas. Tako da zahvaljujemo se organizatorima jer su pružili omladini, znači, ipak priliku da se bore, da pokažu što znaju i da im ne propadne ova sezona. Pa, iskreno da budemo, očekivali smo i zlato. Bio smo sigurni jer je Faruk bio veoma spreman, znači spremili smo se, ona svi bili koji smo trebali da idemo, tako i on. Međutim, desila se ta povreda u polufinalnoj borbi gdje je povrijedio rame i izgubio je, tako da se borio za srebro. Je završio na najbolji mogući način. Brazilska džiu-džica je parteraška borilačka vještina, koja iz dana u dan postaje jedan od sinonima slobodne borbe i samoodbrane i ima sve više poklonika širom Bosne i Hercegovine. Član sam kluba BJJ Arena Sarajevo, treniram već 2 godine i plavi sam pojas. Prije 2 dana došao sam iz Srbije sa jednog od najvećih regionalnih takmičenja definitivno, gdje sam osvojio zlatnu medalju u kategoriji sa 31 takmičarom. Možeš nam reći kako je bilo na tom takmičenju, da li se očekivao taj rezultat i kako su tvoje očekivanje u budućnosti? Pa dosta sam se spremao za ovo takmičenje, tako da su rezultati izvanredni naravno i očekivao sam zlatnu medalju kao i uvijek. Brazilska džiu-džica je sport koji odgaja jednog mladinca da kažem sazrije u jednu zdravu ličnost, ubija u njemu negativni ego, ne damo da, znate, pojedini sportovi, ta agresivnost koja se nalazi u njima, znaju nekad omladin odvesti na krivi put. Brazilska džiu-džica je sušta suprotnost od toga, kolegijalna je, to je jedan veliki community svjetskog nivoa, gdje god se pojavite, kažete da trenirate brazilsku džiu-džicu, bivate prihvaćeni kao član tog kluba, stičete mnoga prijateljstva, nema udaraca, nema agresive, dobar je za djecu, za slabije. I sami mi koji smo treneri, znači, trudimo se i nastojimo da svak onaj novi ko dođe u naš klub, da ga prihvatimo, znači, na najbolji način, da mu pokažemo, da ga upoznamo sa ostalom ekipom i da jednostavno se osjeća u našem klubu kao da je krug svoje porodice. U Brazilu je jiu-jitsu drugi sport po popularnosti odmah iza fudbala. Navodi se podatak da samo u Rio de Janeiro postoji preko 400 škola. Međutim, početkom 90. sa prelaskom većine članova Gracie familije u Sjedinjene Američke Države i uzastopnim pobjedama Royce'a Gracie'a na Ultimate Fight Championshipu, ova veština počinje da se popularizuje u Americi. U Europu brazilski jiu-jitsu dolazi sredinom 90. i još uvijek je u razvoju. Kao jedini predstavnik familije Gracie na starom kontinentu trenutno radi Robin Gracie, koji drži svoju školu u Barceloni. Brazilska jiu-jitsa nudi potpunu zaštitu te ulijeva samopouzdanje i stabilnost u svim situacijama. Namijenjena je za sve uzraste i tretira se za najbolju samoodbranu od mogućih napada.